Znači, neće svi radi istih dijela ući u džennet. Osnova imana, osnova islama kod svih njih je ista. Imaju osnovu islama. Ali neće svi istim dijelima zaraditi džennet. Neko će zaraditi džennet, kao što kaže šejh ovdje, izgovarajući riječi tehlila u odabranim vremenima. Riječi tehlila, što znači riječi tehlila? Da kažeš, la ilaha illallah, to su najvrednije riječi kod Allaha subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. I u mnogim hadisima Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam spominje vrijednost tih riječi. Da onaj koji izgovori te riječi, iskreno iz srca, da ga neće doticati džehennemska vatra, da će ući u džennet. Pa kao što je došlo u hadithu od Itbana ibn Malika radijallahu anhu, kod Bukhari i Muslima, da je rekao poslanik sallallahu alaihi sallam, fa inna Allaha harrama ala nari, من قال لا اله الا الله يبتغي بذلك وجه الله. Zaista je Allah oharamio, zabranio vatri svakog onog koji kaže la ilaha illa Allah iskreno iz srca. Fa inna Allaha harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah khalisan li wajhi. Kaže iskreno radi Allahovog lica. Znači čovjek jednom ako izgovori la ilaha illa Allah iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala i ustraje na tome do smrti, može samo radi toga ući u džennet. Iako nije možda imao puno dobrih dijela drugih. Ili kaže, puštajući suzu u zadnjim satima noći. Čovjek može ustati u zadnjim satima noći. Kao što takve Allah subhanahu wa ta'ala hvali u Kur'anu na mnogim ajetima. Oni hvali one koji oživljavaju te odabrane sate noći. Zadnje sate noći. Čovjek može pustiti jednom suzu iskreno radi Allaha da mu Allah oprosti sve grijehe. Kao što je došlo hadith od Ibn Abbas radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, kaže, aynani la tamassahum an-nar, kaže, dva oka nikada vatra neće doticati. Oko koje zaplače i straha od Allaha subhanahu wa ta'ala i oko koje provede u straži na Allahovom putu. Znači oko koje bude budno u straži na Allahovom putu. Nikad ta dva oka neće doticati džehennemska vatra. Ovaj hadis zabilježi imam Tirmizi, iako lancu prenosilaca ima ravija koji je međhul, nepoznat, ali postoje druge predaje, mnoge druge predaje koje pojačavaju, podupiru ovu predaju. Također šejh kaže, ili stavljajući dirhem u ruku siromaha, stavljajući dirhem u ruku, udjeli sadaku. Kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poznat u hadisu kod Buhari i Muslima, kada je spomenuo sedmericu oni koji će biti u džehennemskom, koji će biti u Allahovom hladu, kada ne bude drugog hlada, pa je spomenuo čovjeka koji udjeli sadaku i prekrije je, sakrije je od drugih, tako da njegova ljevica ne zna šta je udjelila desnica. Znači, takav čovjek bit će u Allahovom hladu kada ne bude drugog hlada. Zbog čega? Zašto je iskreno uradio to djelo. Znači, radi jedne sadake možete Allah uvesti u džennet. Ili kaže, uklanjajući trnovitu granu sa puta koji koriste muslimani. Kao što je došlo kod Buhari i Muslima od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, bejnama rađunun jemši, vajede gusne šaukin fit tariqi. Kaže, fa akharahu. Kaže, dok je čovjek jednom spominje nekog čovjeka, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ne znamo o kome je riječ. Kaže, dok je jedan čovjek išao putem, naišao je na granu trnovitu, na granu od trnje. Kaže, fa akharahu, kaže, uzeo i uklonio sa puta, udalio sa puta. Kaže, fa šekara Allahu lehu fa gafara lehu. Kaže, pa mu je Allah na tome zahvalio i oprostio mu grijehe.